be very guarded for the first one. I thought it would be a double. I know.
guys. You can still turn it around. Come on. Ako Sofi pobjedi sve ove finale u tri. A gdje će ona dođe do finale? Mislim da neće, a? Kup će i ovo. Koju ovu? A jo. Razbiti, ono sad što...